određena je privremena zabrana odvijanja saobraćaja u ulici Jovana Hranilovića kod broja 23 zbog izvođenja radova na izgradnji magistralnog vrelovoda i vrelovodnog priključka. Privremena obustava režima saobraćaja važiće od 7. do 27. oktobra. Radnici ovog javno-komunalnog preduzeća danas su počeli i radove na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat u ulici Filipa Višnjića broj 25 do 27. Za potrebe gradilišnih vozila, po potrebi će biti zauzimana jedna saobraćajna traka u zoni radova, uz naizmenično propuštanje vozila u drugoj traci. 29. oktobar je planiran rok za završetak ovih radova, koji neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije tokom grejne sezone, saopšteno iz Novosadske toplane.